Evropa i svijet suočavaju se sa toplotnim talasom koji je sa sobom donio enormne temperature te uzrokovao i brojne požare. Španija, Italija i Grčka su najpogođenije, no u problemima je i Njemačka, ali i Švicarska, gdje temperature idu i do 38 stepeni. Američki meteorološki zavod izdao je upozorenje o ekstremnim vrućinama, a zdravstvene službe instalirale su širom gradova i mobilne klinike za sve one kojima vrućina uzrokuje zdravstvene probleme. Mnoge evropske, ali i svjetske zemlje toplotni val zahvatio je i danas, a očekuje se da će temperaturni rekordi biti zabilježeni narednih nekoliko sedmica u mnogim zemljama u Evropi. Španija, Italija i Grčka su među zemljama koje su najviše pogođene toplotnim valom u Evropi. Prema prognozama meteorologa, očekuje se da će se toplotni val u Turskoj nastaviti i u narednim danima, a najavljeno je da će se temperature u jugoistočnoj regiji koja graniči sa Sirijom dostići 50 stepeni. Ne može se očekivati da će ova povećanja globalnih prosječnih temperatura biti ista u svim dijelovima svijeta. Mediteranski bazen u kojem se nalazi Turska skreće pažnju kao jedno od mjesta gdje je porast prosječnih temperatura najočigledniji. Toplotni val nesrazmjerno će naštetiti starijim osobama, djeci i onima koji pate od hroničnih bolesti. U Bugarskoj, Njemačkoj, Švicarskoj, Austriji i Holandiji temperature su iznad sezonskih normala. U Engleskoj se ekstremne vrućine očekuju tek sredinom augusta. U Španiji će toplotni val zahvatiti više od 30 provincija. Timovi civilne zaštite izdali su crveno upozorenje na jugu Španije, gdje se očekuje porast temperature do 44 stepena. Ekstremne vrućine zabilježene su i u Italiji. Prema procjeni Evropske svemirske agencije, temperatura na italijanskim ostrvima Siciliji i Sardini ove sedmice bi mogla dostići 48 stepeni. Njemački meteorološki ured objavio je da je zabilježena najviša ovogodišnja temperatura sa 38,8 stepeni, dok je u Švicarskoj 11. juli bio najtopliji dan u godini, najviša temperatura od 37,6 stepeni. Istog dana termometri su pokazali 37,4 stepena u Ženevi. U Austriji se očekuje da će temperatura porasti do maksimalno 33 stepena. Navodi se da će u srijedu jaka kiša i nevrijeme biti na snazi u cijeloj zemlji. Također u Holandiji, gdje se očekuje da će temperatura zraka ovog ljeta dostići rekordne nivoe, temperatura se u julu približila 30 stepeni. Predviđa se da će 2023. biti jedna od najsušnijih godina i da je rizik od šumskih požara veoma visok. U Grčkoj temperature idu do 43 stepena, a odlukom Ministarstva rada preporučeno je da se radi od kuće, radi zaštite zaposlenih u privatnom i javnom sektoru. Toplotni val doprinosi i širenju požara. Trenutno je najkritičnija situacija na španskim Kanarskim otocima. Veliki požar pogodio je šumski dio La Palme u kojoj vlada suša. Američki meteorološki zavod izdao je upozorenje o ekstremnim vrućinama, a najviše temperature predviđaju se u saveznim državama Arizoni, Kaliforniji, Nevadi i Teksasu. Mobilne klinike pružaju veliki broj pomoći osoba sa opekotinama trećeg stepena i teškom dehidracijom. Od ekstremnih vrućina nerijetko su zabilježeni i smrtni slučajevi.